Ja vam pripadam jednom od generacija koje su imali vrlo sužene mogućnosti s obzirom na infrastrukturu u manjim sredinama u kojoj smo živjeli, ali isto tako generaciji koja je možda u datom trenutku kada se trebala odlučiti na aktivnije bavljenjem jednog od sporta, došlo jedno ratno vrijeme, ratno razdoblje, što je učinilo puno puta da nismo imali mogućnosti, odnosno morali smo seliti u nekakve druge krajeve Hrvatske. To je rezultiralo tim da sam pokušavao i bavio sam se sa nekoliko sportova, međutim svaki put je to završavalo se nakon nekog kratkog perioda da ste mijenjali sport, odnosno pokušavali upoznati nešto drugo, saznavali nešto drugo. To danas ima jednu prednost, da čovjeka razvije kako glavu, tako i srce, ali isto tako i ruku, da možete se baviti sa puno drugih stvari. Dakle, ja sam taj koji podržava ne bavljenje s jednim sportom, nego više sportova do onog trenutka dok ne dođete u jednu fazu profesionalizma, odnosno dok vaši rezultati ne postanu vrijednost za sve one ostale koji su ulagali u vas. Dobar učenik je prije svega nešto što treba rezimirati jednim razdobljem života. Ja ću na svom primjeru gdje jednostavno imate razdoblje puberteta kada vas okupiraju nekakve druge stvari, u društvu vam postoje nekakvi drugi ciljevi ili društvo vam postoje možda korektiv za sve vaše ponašanje. Kada to razdoblje prođe, vi postajete puno dublji, odnosno puno više svjesni samoga sebe i puno dublje promišljate o nekakvim vlastitim ciljevima. Biti dobar vojnik prije svega znači biti odgovoran prema društvu, biti odgovoran prema samom sebi, poštivati roditelje, poštivati autoritete, baviti se, raditi sami sobom, a isto tako poštivati nekakve nove okvire života. Znači, ako bi bili sutra dobar vojnik, prije svega morate dobro i učiti. Ne znači biti najbolji učenik, ali truditi se davati maksimalno sebi, rezultat će sigurno doći. Poručujem svim članovima Hrvatskog školskog saveza, budite što aktivniji, nemojte da vas ova korona zaveže za fotelju, za računalo, za nekakve video igrice, filmove, baš nasuprot, neka nam bude svima poticaj da još dalje i bolje radimo, da stvaramo još bolje rezultate i promišljamo kako će to sve izgledati još bolje kada ova korona završi. Morate doći na večer u teretanu.